Poštovani predstavnici medija, zahvaljujem se na prisustvu našem presu. Kao što znate, konačno jakom predsjednika Skupštine Crne Gore, gospodina Aleksa Bečića, tužilački savjet, onaj tužilački savjet koji je bio pod apsolutnom kontrolom DPS-a, otišao u prošlost. I to je proizvelo dvije veoma važne posljedice. Prva je prestanak mandata ranijem tužilačkom savjetu po sili zakona, shodno odredbi 184b zakona o državnom tužilaštvu. Osim toga, posljedica je veoma važna, a to je prestanak manipulacija, da će se zbog neizbora četiri člana od strane Skupštine iz reda uglednih pravnika desiti to da DPS tužilački savjet sprovede do kraja sumnjive, nekredibilne procedure izbora tužilaca i rukovodilaca državnih tužilaštava po volji Milivoja Katnića i drugih tužilaca iz sistema DPS tužilaštva. Preigran je i DPS i svi oni koji žele partijske tužioce. Okončano je vrijeme politički zavisnog i partijski dirigovanog tužilaštva. Kako bismo plastično rekli, pola posla je obavljeno, a to je prestanak mandata ranije tužilačkog savjeta po sili zakona i blokiranje procedura izbora tužilaca i rukovodilaca državnih tužilaštava od strane DPS tužilačkog savjeta. Dakle, onemogućeno je ovim pravno perfektnim potezom predsjednika Skupštine da se sprovedu do kraja pokrenute procedure izbora tužilaca i rukovodilaca državnih tužilaštava. Jer je namjera tog DPS tužilačkog savjeta bila da u onom prelaznom periodu od stupanja na snagu novog tužilačkog zakona do izbora novog tužilačkog savjeta obavi sumnjive, nekredibilne postupke izbora partijskih pogodnih tužilaca i rukovodilaca državnih tužilaštava. Sve je to palo u vodu, što su birali, birali su, te procedure izbora padaju u vodu. Druga polovina tek prestoji, a to je izbor nezavisnih i nepristrasnih članova tužilačkog savjeta. Kao što ste vidjeli, pokazali smo jučer na odboru za politički sistem, pravosuđe i upravu izborom gospodina Steva Munka da možemo lako doći do kredibilnih, objektivnih rešenja i očekujem da ćemo u tom duhu i dovesti ovaj postupak do kraja. Moram izraziti jedno da budem čuđenje sa određenim stavovima kojima se pokušava osporiti ili ne znam kako to da nazovem, dovesti u pitanje zakonska odredba o prestanku mandata tužilačkog savjeta. Naglasio bih dvije činjenice. Prvo, shodno članu 184b Zakona o državnom tužilaštvu. Norma je jasna, eksplicitna, sve je jasno propisano. Jasna je i norma i jasan je ratio legis te norme. Tu je propisan prestanak mandata tužilačkog savjeta, a ne pojedinih članova tužilačkog savjeta. I to je velika i bitna razlika, kao prvo. Kao drugo, to je kolegijalni organ i njemu je po sili zakona prestao mandat. Ne usled isteka vremena na koji je biran, nego po sili zakona, ex lege. I to u cjelini. Dozvolite mi da citiram tu normu. Tužilačkom savjetu koji je izabran u skladu sa zakonom o državnom tužilaštvu, službeni list Crne Gore broj 11/15, 42/15, 80/17 i 76/20, prestaje mandat proglašenjem tužilačkog savjeta koji je izabran u skladu sa ovim zakonom. Osim toga, jasno je i promijenjena struktura tužilačkog savjeta, promijenjene su i procedure za izbor, promijenjeni su i materijalno-pravni uslovi za sticanje ove javne funkcije. I to su sve relevantne činjenice. Ove tvrdnje koje smo imali priliku da čujemo i vidimo, negdje čak ne trpe ni logični test. A evo kako. Ako se radi o tome, kako oni kažu, da ovi članovi tužilačkog savjeta koje je birala Skupština ostaju u mandatu do izbora novih članova od strane Skupštine, to je jedno dakle neodrživo rješenje, logički, pravno i zakonski neodrživo, postavlja se pitanje. Ako Skupština izabere tri, ne uspije li izabere četiri, nego ako Skupština izabere tri
člana tužilačkog savjeta, hipotetički, kojima od ova četiri prestaje mandat i na mjesto kojih od ova četiri dolaze ta prvica. Ili ako skupština izabere hipotetički dva člana tužilačkog savjeta. Koja dva iz onog ranijeg sastava bi trebalo ostati, a koja od dvojici prestaje mandat. Dakle, vidite koliko je to apsurdno tumačeno. Ako se recimo izabere ova iz nevladinog sektora, kojem od ovih postojećih bi kao trebao prestati mandat? Koga bi zamijenio gospodin Muk, kad je promijenjena struktura tužilačkog savjeta? Dakle, vidite koliko je to jedno i logički neodrživo rešenje. Dakle, još evo jednom mogu da postavimo to pitanje za sve one koji izražaju neku sumnju, pa onako žele ispod žita i rukama i nogama da sačuvaju DP tužilački savjet koji je pravno jasnim, kristalno preciznim aktom i pravnim potezom prestao sa mandatom. Dakle, ako se izaberu tri člana tužilačkog savjeta, hipotetički od strane skupštine, umjesto koja tri dolaze iz ranijeg sastava, a koji ostaje. Dakle, jasno je da jednom kolektivnom organu u slučaju propisivanja po sili zakona prestanka mandata, u cjelini prestaje mandat. A ne parcijalno. Podsjećanje radi, želim da vam navedem i primjer kad je u pitanju zakon o dopunama zakona o sudskom savjetu iz 2018. Tu je jasno propisano članom 139. A predsjednik članovi sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika kojima prestaje mandat usled isteka vremena. Dakle, precizno se navodi članovima kojima prestaje mandat usled isteka vremena, nastavljaju da vrše dužnost izbora i proglašenje novih članova sudskog savjeta. Dakle, ovdje se govori o članovima i usled isteka vremena. A član 184b govori o prestanku mandata cijelog tužilačkog savjeta, a ne pojedinih članova i ne usled isteka vremena, nego po sili zakona. Tako da su tu stvari kristalno jasne i kristalno čiste. Ovim proglašenjem tužilačkog savjeta zauvijek je stavljena tačka na partijsko tužilaštvo. Jasno je poručeno svima onima koji žele da stave partijsku šapu na državno tužilaštvo, da od toga odustane. Državni tužilac mora biti zastupnik pravne države, a ne partijskih interesa. I državni tužilac mora biti onaj ko goni počinioce krivičnih djela, a ne sluša partijske zapovijesti ili sprovodi partijske instrukcije. Nema većeg političkog i svakog drugog kukavičluka nego što je namjera da se tužilaštvo stavi i drži pod partijskom kontrolom. Na taj način se jedino može reći da se želi sačuvati neki kriminalni klan, neka kriminalna struktura, da se želi obračunavati sa političkim neistomišljenicima, ali i nova parlamentarna većina i nova vlast, svi njeni dijelovi moraju biti otvoreni i ne smiju dozvoliti i nećemo to dozvoliti da pojedini kriminalci, preletači dobiju pravnu ili bilo koju drugu zaštitu. Bilo da se zovu Gugić Savić, bilo da se zovu Rajo Božović ili makako drugo. Imamo činjenice koje nas opominju da je neophodno objektivno i nepristrasno i beskompromisno djelovanje institucija pravne države. Nažalost, je ekipa okupljena oko bivšeg pomoćnika direktora policije Zorana Lazovića i njegovih sinova, a na osnovu insistiranja pojedinih dijelova izvršne vlasti, nagrađeni su i pozicijama i funkcijama i nekom vrstom udobnosti. Imamo izvjesnog Šaranovića koji je od strane pojedinih krugova štićen i promovisan, a znamo dobro da je ilegalno dao naloge da se prati predsjednik skupštine gospodin Bečić tokom kampanje Uniči. Zašto je to tako i da li tu treba da djeluje pravna država? Svakako da daje. A kad će djelovati? Onda kad bude očišćena od svakog elementa političkog i partijskog uticaja. Naravno, ističem pozitivnu i poštenu ulogu direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost i direktora uprave policije. Moram naglasiti da oni pošteno i korektno rade svoj posao.
recimo da im prava i pozivam da rade dalje bez ikakvog pritiska, da rade jedino u skladu sa zakonom. I mi ćemo se svakako baviti u narednom periodu u skladu sa onim što su zahtjevi pravne države, gdje su završila pojedina lica iz policijskih struktura, i Mađerić i Rečević, nakon svega onoga što smo čuli kao optužbe na njihov račun u vezi obavljanja pojedinih sumnjivih poslova. I to je pitanje za pravnu državu i zato nam treba nepristrasno, depolitizovano tužilaštvo. Moram posebno da naglasim da je juče aktom predsjednika Skupštine Aleksija Bečića spriječen izbor osobe koja je mimo prava progonila mitropolita Crnogorskog primorskog Amfilohija i forsirana relevantnih međunarodnih adresa u tom slučaju neprimjereno postupa. Dakle, taj progon je u očima DP tužilačkog savjeta bio sasvim dovoljna kvalifikacija da ga kroz ove sumnjive i nekredibilne procedure izbora u međuperiodu, u prelaznom periodu, progovoraju za rukovodio sa jednog državnog tužilaštva. Međutim, i to je palo u vodu, ovim aktom o proglašenju novog tužilačkog savjeta koji je prestao mandat ranijem DFS kontrolisanom tužilačkom savjetu. Svakako moramo da naglasimo i sljedeće, da ono što su bile namjere, postupanja, mehanizmi Demokratske partije socijalista, ne smije više niko imati u Crnoj Gori i u novoj vlasti i u svakoj novoj narednoj vlasti. Na taj način ćemo ostvariti reforme u sudstvu i tužilaštvu i na taj način ćemo ubrzati naš put ka evropskim integracijama i startu društvu država, vladavine prava. Šta je smisao promjena? Ako će neko drugi sa političkih, partijskih pozicija da kontroliše tužilaštvo. Postavlja se pitanje za šta su se građani borili ako će i dalje neko sa političkih i neko iz političkih centara da kontroliše tužilaštvo. Da li su se građani borili za slobodu ili su se borili da jednu partijsku kontrolu tužilaštva zamijeni neka druga kontrola. Naravno, ključno je i u vezi izbora tužilačkog savjeta da dođemo do kredibilnih, objektivnih, nepristrasnih rešenja, ljudi koji će biti nezavisni u svom radu i koji će se uhvatiti u koštac sa svim onim što je kriminalno nasljeđe ranijih tužilačkih struktura. Sa partijskim tužiocima jasno nema borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije i sa partijskim tužiocima se samo može prijetiti političkim neistomišljenicima. I svakako da čudi to što oni koji su uporno insistirali na ekspertskoj vladi, ne insistiraju tako uporno i na ekspertskom tužilačkom savjetu. Dva ključna kriterijuma su dominantna prilikom izbora članova tužilačkog savjeta. To je hrabrost, stručnost i želja da se uhvate u koštac sa gorućim problemima, beskompromisno, i drugo, da se radi o ljudima kojima neće partije ma sa koje strane dirigovati i upravljati u radu. Zašto je ovo posebno važno iz ugla pravne države i vladavine prava? Svaki partijski eksponent u tužilačkom savjetu, ne samo što bi rušio kredibilitet tužilačkog savjeta, nego bi bio i zlatni glas u rukama političkih subjekata prilikom izbora VD-a vrhovnog državnog tužioca. I otud je i posebno izražena moguće kod nekih želja da imaju taj zlatni glas tog partijskog eksponenta u tužilačkom savjetu kako se bez njega ne bi mogao izabrati VD-VDT-a. Znamo dobro da je nakon utvrđivanja celokupnog sastava tužilačkog savjeta za odluku neophodno 6. E zato neko želi partijskog eksponenta kao 6. da bi imao zlatni glas prilikom izbora VD-a, VDT-a. I to se ne smije dozvoliti. To reforma u sudstvu i tužilaštvu ne podrazumijeva. Jedan član tužilačkog savjeta ne smije biti zlatni glas u rukama partije. Odnosno, svaki član tužilačkog savjeta mora biti zlatni glas u rukama naroda. Naroda koji hoće pravdu, koji hoće pravnu sigurnost, koji hoće beskompromisnu i bespoštednu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, a ne ostvarivanje nekih partijskih interesa.
a jedan odlučujući zlatni glas u rukama jedne partije, ma koja da je u Britanju, ma koja da je u Britanju, neće dovesti do vladavine prava, već će dovesti do totalne kompromitacije i blokade te institucije. I shodno tome poručujemo da taj zlatni glas u tužilačkom savjetu neće imati ni jedna politička partija, imat će ga narod, narod koji želi pravdu, zaštitu prava i borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, i to bez kompromisa i bez poštenja. Bilo protiv onih koji su ostali uporni u guranju i starih kriminalnih struktura, bilo kad su pitanje onih kriminalci i preletači. Svi moraju biti izvedeni na sud. I nikome ne smije biti oprošteno bez zakona. I ničim ne smije kupiti slobodu u novom sistemu. Svako je kršio propise, isto ga izvlačio korist, mora da odgovara pred institucijama pravne države. A jedna od garancija za to je upravo novi, depolitizovani, nepristrasni sastav tužilačkog saveta. I želim na kraju da kažem da upravo te osnovne pravce, reforme u sudstvu i tužilaštvu vidimo u tome da se pravosudne institucije kadrovski popune istinskim profesionalcima i nezavisnim ličnostima, da se pravosuđe oslobodi političke zavisnosti i partijskih uticaja, da se uspostavi povjerenje u pravosuđe, zatim da se deblokira primjena Ustava i zakona u pravosuđu i na kraju da se pravosuđe očisti od raznih šema i trgovina uticaja. U vezi sa ovim ciljem da se deblokira primjena Ustava i zakona u pravosuđu želim da izrazim veliko zadovoljstvo što je napokon na sudskom savjetu došlo do deblokade primjene Ustava i zakona i svakako raduje činjenica da su pojedini članovi sudskog savjeta uložili velike stručne napore da se konačno krene u primjenu Ustava i zakona i tako je shodno članu 121 Ustava Crne Gore napokon utvrđen prestanak sudijske funkcije onima koji su već odavno ispunili uslove za prestanak te sudijske funkcije. Podsjećanje radi, poslanik Dragan Praković i ja smo još 7. oktobra podijeli inicijativu i sudskom i tužilačkom savjetu, vjerujem da će novi tužilački savjet također primijeniti zakon. Naravno, trebalo je dugo vremena da dođe do primjene Ustava i zakona, ali svakako je ovo jasna poruka da konačno dolazi do deblokade primjene Ustava i zakona i da se jedan pojedinac više ne može staviti iznad Ustava i zakona u ovoj zemlji. I da naglasim, tu se ne radi ni o kakvom lovu na vještice, jer nije donijeto neko novo rješenje, već se radi o insistiranju na primjeni Ustava koji je donijet prije 14 godina. I sigurno da to neće dovesti do blokade sudstva, niti do kadrovskih problema u sudstvu. Ko je kriv za neke kadrovske probleme? Pa upravo oni koji godinama nijesu primjenjivali Ustav i zakon i shodno tome popunjavali slobodna sudijska mjesta. Dakle, oni su krivi što su se nagomilali ti problemi, ali vjerujem da će se uz primjenu Ustava i zakona, adekvatnom politikom, unutar sudskog savjeta, riješiti i taj problem. Za prvi. Hvala, imam pitanja. Koprivice, sami ste rekli da je završeno tek pola posla na putu ka formiranju tužilačkog savjeta. Predstoji još izbor 4 člana iz reda uglednih pravnika. Kako očekujete da se ta situacija riješi kada vaša partija i Demokratski front prijeđe i stajavaju u stavu oko konkretno kandidata Bulatovića? Kako ćete to riješiti? Mi ne istrajavamo oko konkretnog kandidata, mi istrajavamo oko principa koji je dogovoren. A to je princip da nema raspodjele po partijskim kvotama, da nema partijske trgovine, da nema razmjene člana za člana, nego princip da dođemo do nezavisnog, nepristrasnog i depolitizovanog tužilačkog savjeta u kojem niko neće, ni naša partija, ni bilo koja druga partija, partijskog eksponenta u tom tužilačkom savjetu. U tužilačkom savjetu ne mogu biti lica koja imaju partijsku prepoznatljivost, koja su bila funkcioneri političkih partija. Da konačno na sjednicama odbora za politički sistem pravosuđa upravo, kao i na sjednicama i sastancima u takozvanom međupartijskom dijalogu, pojedini kandidati koji su stručni, konkretno evo gospođa Babović, gospodin Šokranac, nijesu ušli u taj uži krug upravo zato što su bili partijski funkcioneri u bliskoj prošlosti.
Pa zašto bi jedno važilo za njih, a nešto drugo za nekog drugog? Uspostavimo istu mjeru za sve. Ako smo već neke kvalitetne kandidate izuzeli iz glasanja, izuzeli iz užeg izbora, zašto bi nekog drugog partijskog funkcionera, bivšeg recimo predsjednika statutarne komisije jedne vladajuće partije, uveli u izbor? To bi bilo neprincipijalno, a to bi bilo i urušavanje onog osnovnog principa po kojeg smo saglasni. Da formiramo nepristrasan, nezavisan, depolitizovan tužilački savjet, a ne tužilački savjet po partijskim podjelima. Mene čudi zašto neko insistira toliko na jednom čovjeku. Zašto sa jednim čovjekom želi da ugrozi cjelokupan izbor? Opet sam vam kazao, možda želi zlatni glas u tužilačkom savjetu. Da sutra bez tog partijskog eksponenta nema izbora VD-a, VD-TA. To nije korektno. To nije u skladu sa prirodom te institucije i to nije u skladu sa onim što su naše europska stremljenja i to nije u skladu sa onim što je naš dogovor. Da nema raspodjele po partijskim kvotama. Ovo nije političko tijelo da bi pravili dogovor po partijskim kvotama. Ovo nije vlada ili opština pa da dijelimo po kvoti predsjednika i potpredsjednika opština. Ovo je nezavisna institucija koja garantuje samostalnost državno-tužilačke organizacije i ne može se po partijskim kvotama dijeliti. Mi smo spremni da što prije dođemo do rešenja u skladu sa principima koji su dogovoreni. Mi jesmo nametali ni jednog kandidata, mi jesmo stajali za prijave bilo kog kandidata, na taj način smo postupali na fair, korektan način, željeli smo samo da dođemo do jednog zaista depolitizovanog sastava, a evo i učerašnjim izborom gospodina Steva Munka smo pokazali da možemo doći do nepristrasnih rešenja. Zašto u tom duhu ne bi ovih narednih dana ubrzo došli do finalnog rešenja? Mi smo apsolutno spremni za to. Može li još jedno pitanje? Predsjednik parlamenta gospodin Aleksa Bečić je jučer kazao da će predstavnik ministarstva pravde Boris Marić kao šesti član imati odlučujući glas u tužilačkom savjetu, odnosno da će odluke biti donesene konsenzusom. Međutim, po sili zakona na konstitutivnoj sjednici prestaje funkcija vršiocu dužnosti VDT-a gospodinu Draženu Buriću i time će tužilački savjet imati pet članova. I neće imati većinu, ako sam ja dobro protumačila zakon, da donese bilo koji odluku. Da li možemo do toga doći da još jedan od pravosudnih organa bude u blokadi i može li to ugroziti rad tužilaštva s obzirom da se parlamentarna većina ne može dogovoriti oko izbora ova četiri člana? Kao prvo, izabrano je šest članova tužilačkog savjeta. Mi imamo i situaciju da je, dakle, to je više od ukupnog broja, prema tome ta institucija je uspostavljena. Mi imamo i situaciju da je 2014. Evo, vidite, Filip Kujanović, sadašnji predsjednik Crne Gore, proglasio tužilački savjet sa 7 članova, naknadno je izabrao ostale, naknadno je proglasio ostale članove. Dakle, to je praksa koja već postoji i tu nema nikakve pravne sumnje, niti pravne dileme. Istina je i sljedeća. Tu su pravo da nema ovih procedura, da neće biti ovih procedura izbora tužilaca i rukovodilaca državnih tužilaštava, kako je to zamislio tužilački savjet pod dirigentskom palicom DPS. I to je najvažnije. I zato sam rekao, pola posla je obavljeno. Imamo drugu polovinu posla koju mislim da možemo vrlo brzo, efikasno da obavimo i da završimo, kao što smo izabrali gospodina Muka, kao predstavnika nevladinih organizacija, da na taj način izaberemo i ova četiri člana. Vidjeli ste da oko nek brojnih imena ne postoje sporo. Samo neko želi da jednim imenom ucijeni cjelokupa sastav. Mislim da to nije dobro i da to nije put do rješenja i mislim da ćemo mi, ja sam uvjeren da ćemo brzo doći do izbora ova četiri člana iz reda uglednih pravnika, tako da će onda oni zajedno sa ovim postojećim tužilačkim savjetom izvršiti u konstitutivnu sjednicu i izabrati VD-a vrhovnog državnog tužioca. Smisao je sljedeći, da se izborom ova četiri člana i izborom definitivnim u skupštini predstavnika nevladinih organizacija uz proglašeni sastav tužilačkog savjeta na prvoj sjednici izabere vršilac dužnosti vrhovnog državnog tužioca kao nepristrasno rješenje bez bilo čije partijskog zlatnog glasa. A do tada je ovaj postupak nekredibilan, sumnjiv, u
pogledu izbora tužilaca i rukovodilaca državnih tužilaštva de facto blokira. Samo da vas pitam, pošto ste kazali da očekujete da ćete se ipak dogovoriti oko ova četiri člana, da li su vam svi su postoje određene inicijative za nekim sastankom ili razgovorom sa obzirom da mi u javnosti možemo samo da vidimo oštre reakcije između demokrata i demokratskog fronta. Da li postoji nešto što je dogovoreno konkretno, neki sastanak gdje bi se pokušao pronaći rešenje? Prvo, na sastancima u okviru tog međupartijskog dijaloga navođeno je onoliko nespornih kandidata koliko je dovoljno za izbor članova tužilačkog savjeta iz reda uglednih pravnika od strane skupštine. Samo je problem što je neko želio da jednim ucijeni sve ostale. Dakle, odustanak od jednog koji je ipak partijski, obojen partijski prepoznatljiv, ništa lično, naprotiv, ništa lično, dovodi odmah do brzo izbora. Ja ću kao predsjednik odbora za politički sistem pravosuđa i upravu konkretno pokrenuti razgovori sa onim poslaničkim klubovima i onim nezavisnim poslanicima koji nisu zastupljeni u odboru za politički sistem pravosuđa i upravu, da ih upoznam sa procedurom i dosadašnjim tokom konsultativnog saslušanja sa svim aspektima ove procedure. Ponovit ću da je bila vrlo efikasna, transparentna, kredibilna, po prvi put je preko TV parlamentarnog kanala direktno prenošeno, imali smo veoma stručne odgovore, veoma stručne kandidate i svakako želio bih i na taj način čuti i više od tih poslaničkih klubova koji nisu zastupljeni u odboru za politički sistem pravosuđa i upravu, recimo konkretno mislim na Bošnjačku stranku, mislim i na Pravu Crnu Goru, i gospodina Milačića, poslanika i predsjednika te partije, da gospodina Nina Begur, svakako bi bilo važno čuti njihova mišljenja, a vjerujem da će se ubrzo i na nivou parlamentarne većine desiti dodatne inicijative i da ćemo doći do ovih rješenja. Opet kažem, toliko je nespornih kandidata da praktično već imamo dovoljnu osnovu i čak ima kandidata koji bi dobili i podršku i od pojedinih opozicionih činilaca. Svakako da jedan broj kandidata sa svojom instrukcijom i impresivnim biografijama nameće da bude podržan i od dijela opozicije. Naravno, mi nismo htjeli nikad sa DPS-om da na tu temu razgovaramo jer želimo partijske trgovine. U institucionalnom rame, na odboru za politički sistem, pravosuđe i upravu, razmijenjivali smo mišljenja, postavljali pitanja i svakako formirali jedan sud, preuzeli obavezu na sebe i izabrali nismo. Nismo zakazivali Nisam zakazivao sjednicu odbora za politički sistem pravosuđa upravo zato što nije bilo dogovora parlamentarne većine. Jer nisam želio da pravimo neku partijsku trgovinu sa DPS-om. Dakle, to ne dolazi u obzir. Želimo da dođemo do onih rešenja i na nivou parlamentarne većine, a veoma bi bilo poželjno da damo sve od sebe, da to budu i rešenja koja će uživati poverenje i onih koji ne spadaju u parlamentarnu većinu. To je kvalitet više i tome težimo i zato i želim da razgovaram s ovim poslaničkim klubovima opozicije, pošto je Bošnjačka stranka koja nije